Iz Udinu je prije 20 dana preminuo zet Damir. Bio je onkološki pacijent, ali zbog nemogućnosti liječenja izgubio je životnu bitku. Djeca ostaju bez očeva. To eto, imam dvoju. Unučad. Ostali su mladi bez roditelja. Tome sve doprine uži krug koji nabavlja, jer ja hoću od onog proizvođača, ona je hoće od onoga i tu najviše narod ispašta. Budući da aparat za radioterapiju ne radi, onkološki pacijenti primorani su ići i po nekoliko stotina kilometara u druge gradove na zračenje. Žrtve su politike koja određuje tko treba proći na tenderu i žalbenih procedura, koje su postale idealan način za ostvarivanje osobnih interesa izraženih u novcu. Sistem kao sistem, znate i sami da je zakazao na sve, na citostaticima, na aparatu za zračenje. Mi nemamo u Tuzli PET CT-a, što je recimo jako bitno za nas oboljeli, da se vidi recimo u kojem je stadiju i da li smo u remisiji, da li smo u progresiji. Mi tog aparata isto tako nemamo. Organizator današnjih prosvjeda je bosansko-hercegovački influencer i filantrop Mirza Mustafagić. Istaknuo je da se borba za prava onkoloških pacijenata nastavlja, ali i borba protiv korumpiranog sistema. Malo prije sam upoznao čovjeka čija je žena umrla u 45. godini 6. septembra. To su strašne sudbine. Ja ne predstavljam ni opoziciju, ni poziciju, niti bilo koga. Ja predstavljam dobri narod koji treba bolje uslove. S Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla rekli su da će u narednim danima aparat biti kupljen, te da bi u narednom razdoblju trebalo doći i do njegovog montiranja. Međutim, firma koja nije prošla na tenderu za kupovinu linearnog akceleratora najavila je žalbu pred sudom Bosne i Hercegovine.